Kriza prouzrokovana odlukom krnjeg Ustavnog suda BiH bit će rješavana u paketu sa 14 prioriteta na evropskom putu BiH. To je dogovor vladajućih stranaka na BiH nivou u Konjicu. Srpska neće odustati od zakona usvojenog u Narodnoj skupštini kao odgovor na izbacivanje srpskog sudije iz odlučivanja. Da strancima nije mjesto u Ustavnom sudu poručio je i lider HDZ-a Dragan Čović, dok Sarajevska trojka bez stranaca i dalje ne može. Iskrilo je na početku sastanka u Konjicu. Pojedinci iz trojke poput Zukana Heleza nakratko su zaboravili da baš i nisu pred omiljenim sarajevskim publikumom. S druge strane stola adekvatno su opomenuti pa su varnice ugašene izvinjenjem. No tročasovna rasprava ipak nije iznjedrila značajni rezultat. Institucije srpske ostaju dosledne. Zakon je donesen na bazi odluke Ustavnog suda kada je izbacio Srbe iz kvoruma za odlučivanje. I očekivali smo od naših kolega da se suprotstave tome, a pošto toga nije bilo ustavno i svako drugo pravo, Narodne skupštine da donosi zakone i ona taj zakon je donijela i ona će se boriti za realizaciju i primjenu tog zakona. I taj zakon, kaže Dodik, nije usmjeren protiv Bošnjaka, Dejtonskog sporazuma niti Ustava. Naprotiv, samo bi trebalo da vrati Ustavni sud i sudije u Ustavom definisane okvire. Jer da je drugačije, ne bi Srpska insistirala na zakonu u Ustavnom sudu BiH, ističe Dodik. I to zakonu usklađenom s briselskim prioritetima evropskog puta BiH, koji između ostalog podrazumijevaju i napuštanje stranaca iz domaćih institucija. I to je ono što je Srpska zahtjeva, a zahtjeva je lider HDZ-a BiH. Apsolutno. Na tome radimo zadnjih 10 godina. Jedan od prioriteta među 14 se kaže da treba donijeti novu odluku, zakon Ustavnom sudu i riješiti pitanje stranaca Ustavnom sudu. Nema Evropske unije sa strancima institucija Bosne i Hercegovine, to je svima jasno. Osim čini se sarajevskim političarima, on bi integracije u Uniju, ali sa stranim sudijama, OHR-om, omiljenim zapadnim ambasadama, s njima su i bajramske dane provodili. Potvrdit ću ovo što govori kolega Nikšić. U protekla dva dana imao sam 10 razgovora sa međunarodnim zvaničnicima od kojih se očekuju ozbiljne oštre reakcije. A što više stranih medijatora u BiH, to manje BiH, što duže ostaju, proporcionalno BiH brže nestaje, poručuje predsjednik Srpske i SNSD-a. Bosna nije suverena, ona je kolonijalna zemlja, njom upravljaju stranci, kolonijalisti koji donose ovde odluke, koji imaju svoje, naravno, favorite na unutrašnjem planu, mi njihovi favoriti nismo i mi naprosto nećemo ni prihvatiti tako njihovo ponašanje. Što on više intervenišu, manje će biti same Bosne i Hercegovine. Sarajevski lideri bili su i djelomično kontradiktorni u pokušaju da se dodvore stranim ambasadama, domaćim unitaristima, ne skrivaju da i sami među posljednje spadaju i briselskim preporukama. Out strane sudije, to ne stoji u ovim prioritetima, iako svi možemo zaključiti da, kad govorimo o pravilima Evropske unije, nije baš normalno da zemlje koje pretendu da budu članice Evropske unije imaju strane sudije. Kako god, najaviše iz trojke da će se utrkivati ko će prije krnjem Ustavnom sudu da podnese apelaciju na posljednji akt Narodne skupštine. Nasuprot dijametralnog razmimoilaženja oko sudbine Ustavnog suda, sastanak u Konjicu ipak nije bio bez rezultata. Mislim da smo uspjeli da napravimo jedan set pitanja koji bi trebali razmotriti negdje tamo za par dana, 7 do 10 dana, i da vidimo na koji način kao paket da prihvate svi kako bi se ovo moglo da realizuje. Evropski put nema alternativu, saglasni su učesnici sastanka u Konjicu, samo što sarajevski akteri, sudeći prema reformi pravosuđa pa i Ustavnog suda, evropske uslove tretiraju kao švedski sto.